Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova pri područnoj policijskoj upravi Prijepolje uspešno su u prethodnom periodu radili na osiguranju bezbednosti građana i imovine i obezbeđivanju javnog reda i mira. Zabeležen je i veći broj stranih državljana za 13,36%, pa je tako u prvih 9 meseci 7.841 stranac posetio teritoriju koju pokriva policijska uprava. Tokom prvih 9 meseci tekuće godine operativnim radom ovlašćenih službenika ove uprave povećan je i broj rasvetljenih krivičnih dela, stanje javnog reda i mira, kao i stanje bezbednosti saobraćaja na području područne policijske uprave u periodu januar-septembar može se oceniti povoljnim. U oblasti privrednog kriminaliteta u prvih 9 meseci otkriveno je i prijavljeno 21 krivično delo, što je za 12,5% manje u odnosu na isti period prošle godine. Izvršene su 3 zaplene robe bez akcizne markice u vrednosti od oko 1 milion dinara. U navedenom periodu izvršeno je 309 krivičnih dela opšteg kriminaliteta. Od strane ovlašćenih službenih lica rasvetljeno je više od 65%, ali određeni broj predmeta još uvijek u radu, tako da će procenat rasvetljavanja verovatno biti i veći. U izveštajnom periodu evidentirano je 95 krivičnih dela protiv zdravlja ljudi, što je za 4% manje u odnosu na isti period od prošle godine. Također, strane policijske službenike policijske uprave u Prijepolju ukupno je realizovano 26 zaplena narkotičkih sredstava kojom prilikom oduzeto oko 60 kg opojnih droga raznih vrsta, što će biti jedan od prioriteta rada u narednom periodu. Odeljenje policije sprovodi trenutno reviziju svih izdatih dozvola za držanje i nošenje oružja, kao i kontrolu da li vlasnici oružje čuvaju u skladu sa propisima. Ukupan broj registrovanog oružja u policijskoj upravi u Prijepolju je 5.843 ukupno cevi, s tim što u sedištu imamo 2.349 cevi, u Priboju 2.162 cevi, Nova Varoš 1.332 dve cevi ili komada različitih vrsta naoružanja i oružja. Ukupan broj oružja za koji se trenutno vrši revizija i za koje će se izvršiti revizija je 2.472. Od toga u policijskoj upravi u sedištu 988 slučajeva je podložno proveri, odnosno reviziji, u Priboju 859, a u Novoj Varoši 645. Ova aktivnost je završena negde oko 70% od planiranog broja predmeta koji se trebaju obraditi. Nakon završetka revizije oružja za one koji nisu izvršili preregistraciju, biće vršena revizija i za ostale držaoce oružja sa akcentom na prostorno-tehničke uslove za držanje oružja. Tokom ovih meseci održano je 214 javnih okupljanja, pretežno sportskih i kulturno-zabavnih, na kojima nije bilo narušavanja javnog reda i mira. U ovom periodu 2023. godine je izvršeno 150 prekršaja protiv javnog reda i mira, dok je u istom periodu prethodne godine izvršeno za 6 prekršaja više. Bezbednosti u školama posvećena je posebna pažnja, a stanje je ocenjeno kao povoljno. Pre početka školske godine održani su sastanci sa predstavnicima svih škola, školske uprave i lokalne samouprave i dogovorene zajedničke aktivnosti na temu sprečavanja vršnjačkog nasilja. Evidentirana su 3 krivična dela, 2 prekršaja i 56 ostalih događaja, gde kod ostalih događaja prednjače samopovređivanje učenika, uglavnom na časovima fizičke kulture. Konferencija starešina Policijske uprave Prijepolje imala je za cilj da javnost upozna sa rezultatima rada tokom prvih 9 meseci ove godine, što je ranije bila redovna praksa.